tu se veliki kašalj posebno je opasan za male bebe, posebno je opasan i za bolnicu jer se svi takvi pacijenti moraju hospitalizirati jer u periodu velikog kašljanja i sicinivanja mogu bebe prestati da dišu, a moraju biti pod bolničkom skrbi. Pa tako ponovo samo apelujem na stanovništvo da se odazovu, da dođu na vakcinalne punkteve i da vakcinišu svoju djecu.